za pomoć i konvoj hitne medicinske pomoći na odeljenju za prijem i izvinjavanje urgentnih stanja doveženi su MD75. Godište i PG75. Godište. Nakon inicijalnog zbrinjavanja i urađene dijagnostike kod oba pacijenata, dakle konstatovana je laka telesna povreda i oni su sad smešteni na odeljenju hirurgije radi observacije. Tu su lake telesne povrede buljotine u predelu grudnog koša, povreda glave, posekotine u predelu leve usne, tako da.